U osnovnoj školi u Neviđanima na otoku Pašmanu jedan je vrlo poseban razred. Od prvog dana škole ovi četvrtaši uče kroz iskustvo i stječu zdrave stavove i životne navike. Ovo je Eko, a ja sam Bio. Mi živimo u osnovnoj školi Vladimira Nazora u Neviđanima na otoku Pašmanu. Dobro, Bio je Eko, neka sada dođe Monika. Kad nazovu moj rad posebnim, meni je to zapravo normalan način rada, ja ne znam za drugo. Mislim da razlog tome što pokušavam napraviti nastavu na način da djeca zavole školu. Učiteljica Ivana mogla bi inspirirati kolege koje sustav demotivira. U stalnoj je potrazi za natječajima na kojima njezin razred redovito osvaja nagrade i uči kroz igru i rad. Pod nazivom Na putu do dućana, koš nam je dobra strana, smo osmislili projekt u kojem smo nabavili 2 kante i obojali ih i očistili prirodu, postavili kante, napravili slikovnice na tu temu i dobili smo prvu nagradu. Svi učenici i učiteljica su dobili osobna računala. Zadovoljni učenici pršte od kreativnosti, osmišljavaju i ilustriraju slikovnice, bojanke za odrasle, snimaju televizijske reklame. Omiljene su im teme zaštita okoliša i energetska učinkovitost. Isključi svjetlo, naljepnica koja danas stoji uz sve prekidače u školi, proglašena je najboljim projektom u državi. Išli smo na dodjelu u Zagreb i dobili smo 8 Lego paketa koji sada stoje u knjižnici naše škole, a neke smo i donirali SOS Dječjem selu. Nauživali su se oni sa svojom učiteljicom i stekli temelj za život. Za razliku od mnogih vršnjaka, jako vole školu. Jeste vi onda najsretniji razred na svijetu? Ovakav interaktivni pristup najbolji je pokazatelj kako kreativnost i učenje kroz iskustvo donose najbolje rezultate, a što je još i važnije, sretne i zadovoljne učenike.